U Šidu je sinoć završena mini liga šampiona Laser Medic Šid 2018. Takmičenje u kojem su nastupili igrači malog fudbala, čije ekipe su nosile nazive najpoznatijih svjetskih fudbalskih klubova. Pobednik ovogodišnjeg turnira je ekipa Manchester City, dok je drugo mjesto osvojila ekipa Inter. Turnir je održan pod pokroviteljstvom Sportskog saveza naše opštine. Završila se mini liga šampiona koja je bila organizovana ispred udruženja Sport za sve, kao i Sportskog saveza Šid. Uspješno smo priveli kraju, unazad dva mjeseca se igra svake nedelje poslije podne i mogu reći da je odziv bio jako dobar i za sada je sve pod dobrom organizacijom, sve je dobro prošlo. Danas je finalni dan, završavamo, učestvovalo do sada 18 ekipa, preko 70 igrača, tako da je ova manifestacija uspjela i nadam se da će u buduće da pređe u tradicionalno. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Nikola Matić. Najbolji strelac je Predrag Malešević sa 11 postignutih golova, a liga je ukupno trajala 2 mjeseca.